U Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru u ponedeljak su saslušana još dva svedoka u slučaju ubistva Danki Ilić iz Bora, za čiju smrt su osumnjičeni radnici javno-komunalnog preduzeća Vodovod iz Bora, Srđan Janković i Dejan Dragijević. A nakon njihovog saslušanja moglo bi da dođe do pomaka u istrazi. U tužilaštvu su u ponedeljak svedočili Goran Pavić, bivši direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod iz Bora, koji je, podsjetimo, iz moralnih razloga dao ostavku nakon hapšenja svojih radnika Dragijevića i Jankovića. Pored njega saslušani prijatelj osumnjičenog Srđana Jankovića, od koga je on često pozajmljivao automobil. Ova dva svedoka govorila su o tome kako su se osumnjičeni ponašali od 26. marta kada je Danka nestala pa sve do 4. aprila kada su oni uhapšeni. Postavljana su im pitanja i o njihovom kretanju kao i o korišćenju vozila, kaže naš izvor i dodaje da je nekadašnji direktor Borskog vodovoda svedočio o tome da li su i koliko puta Janković i Dragijević koristili službeni automobil posle 26. marta. Pavić je dao izjavu vezanu za putne naloge od 26. marta kada je Danka nestala i sve podatke o tome kada su uhapšeni otišli na intervenciju u Banjsko polje toga dana, zatim kada su se vratili, ko ih je od kolega video, šta su pričali sa kolegama i da li je on nešto znao o tome. Također, pitan je i o svemu što je vezano za njihovo kretanje i narednih dana do hapšenja 4. aprila, odnosno da li su koristili službeno vozilo u tom periodu, da li su eventualno bez prijave uzimali vozilo, kaže naš izvor. Drugi svedok koji je također ispitan, prijatelj osumnjičenog Srđana Jankovića, odgovarao je na pitanje u vezi sa svojim automobilom koji je pozajmljivao Jankoviću. Pitali su Jankovićevog prijatelja da li je Jankoviću pozajmljivao auto u periodu od 26. marta do 4. aprila, ne bi li se eventualno došlo do saznanja da li je Janković možda tim autom premestio telo devojčice. Kaže izvor i dodaje da će tužilaštvo upoređivati izjave svedoka sa izjavama osumnjičenih i izjavama drugih svedoka. Ako eventualno dođe do određenih poklapanja u izjavama, može se reći da će doći do pomaka u istrazi, odnosno do koraka napred kada je reč o otkriću lokacije na koju je premešteno telo Danki Ilić. Objašnjava nam sagovornik i podsjeća da su osumnjičeni, kako je jedan od njih priznao, Dankino telo premestili na tajnu lokaciju 28. marta. Dva dana nakon što su je, kako je rekao, udarili službenim kolima u Banjskom polju pa uneli u vozilo i ubili. Od nestanka, kako se sumnja i ubistva Danki Ilić, prošla su dva meseca. U istrazi je do sada završeno neuropsihijatrijsko veštačenje osumnjičenih. Veštačenje je pokazalo da su obojica osumnjičenih za Dankino ubistvo uračunljivi. Također u toku je veštačenje GPS uređaja iz automobila Fiat Panda kojim su, kako se sumnja, u Banjskom polju udarili devojčicu. To veštačenje bi trebalo da pokaže tačnu putanju njihovog kretanja u kritičnom periodu. Pored ova dva veštačenja, urađeno je i veštačenje DNK tragova nađenih u tom autu. Deo analize je gotov dok se na drugi deo još čeka, podsjeća izvor. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.